A sad prelazimo na ove tri odluke o kojima sam govorio. Prva odluka je, koju je Ustavni sud donio, odnosi se na institut valutne klauzule. Dakle, Ustavni sud nije prihvatio prijedloge za pokretanje postupka za ocjenu suglasnosti s Ustavom, članka 22 Zakona o obveznim odnosima, koji dopušta ugovaranje izračuna vrijednosti novčane obveze u valuti Republike Hrvatske prema cijeni zlata ili prema tečaju valute Republike Hrvatske u odnosu prema stranoj valuti, takozvana valutna klauzula. Prigovori predlagatelja odnosili su se na tri bitna razloga osporavanja. Prvi je bio da se radi o narušavanju monetarnog suvereniteta Republike Hrvatske, drugi da se radi o privilegiranom položaju banaka u odnosu na druge poduzetnike u Republici Hrvatskoj i treće da se radi o privilegiranom položaju banaka u odnosu na građane, štediše, korisnike kredita. Što se tiče prigovora o narušavanju monetarnog suvereniteta Republike Hrvatske, u ocjeni navedenih prigovora Ustavni sud je pošao od članka 21 Zakona o Hrvatskoj narodnoj banci, iz kojeg proizlazi da je kuna jedino zakonsko sredstvo plaćanja u Republici Hrvatskoj i ona se mora koristiti za sva plaćanja na teritoriju Republike Hrvatske, osim ako je zakonom drugačije određeno. Važna je odluka da se neće ocjenjivati ustavnost Zakon o potrošačkom kreditiranju u dijelu koje se tiče prekršajnih odredaba koje se tiču banaka. I evo sada kruna svega je ova odluka gdje se usvaja ustavna tužba, ne u potpunosti udruge Potrošač, u stvari udruge Franak, jer udruga Franak je glavno o svemu tome. Međutim, nije potrebno da imamo bilo kakvu euforiju oko toga, jer opet se o tome mora odlučivati u pravosuđu, jer Ustavni sud nije pravosudni organ, prema tome o tome će morati na kraju odlučivati ipak sudske instance. Uglavnom, ja vam čestitam od srca na ovoj odluci i vi ste razveselili sada jako puno ljudi u Republici Hrvatskoj. Ako mogu čestitati i ovako, stvarno moram čestitati. Hvala lijepa, nije da li uobičajeno. Nije, ali je neobičajeno. Dobro, hvala.